Vlasnici mini hidroelektrana koji imaju status povlašćenog proizvođača lani su platili 649.303 eura koncesione naknade, dok su istovremeno po osnovu posticaja dobili 3,9 miliona eura. Sindikat sudstva traži reakciju Ministarstva financija i pravde. Sudije i službenici ostali bez dodatka do 30%. Ugostitelji iz Petrovca ističu da je sezona ovog ljeta dobra, ali da nema visokoplatežne klijentele poput Rusa i Bjelorusa. Aktuelno i pravovremeno, portal Dan.